U Smederevu u četvrtak sunčani intervali uz blagi poraz dnevne temperature. Krajem dana na oblačenje sa jugozapada. Duvaće slab istočni i jugoistočni vetar, a pritisak će biti malo iznad normale. Minimalna temperatura 3, maksimalna do 9 stepeni. Nastavlja se period sa relativno povoljnom biometeorološkom situacijom. Pojačane tegobe mogu osjetiti osobe sa srčanim problemima i varirajućim krvnim pritiskom, kao i astmatičari. Mogući su umor, česte promjene raspoloženja i glavobolja.